U bilo kojem trenutku banka je uz vas, jer u džepu imate M-ZABU. Imate potpunu kontrolu nad svojim financijama i sve možete obaviti u hodu. Raspolažite svojim vremenom i ne razmišljajte o tome gdje je prva poslovnica banke i da li je otvorena. Ne morate pri ruci imati ni računalo, jer M-ZABU je u vašem mobilnom uređaju i dostupna je na svim mobilnim mrežama. Dok čekate tramvaj ili sjedite u kafiću, plaćajte režije, provjerite stanje računa ili raspoloživi limit po kartici. Trebate prenijeti novac na drugi račun. I to je gotovo u trenu. Na M-ZABU možete povući predloške koje ste kreirali na svoje e-ZABI, pa je tako sve još jednostavnije. Za sva plaćanja M-ZABU možete zatražiti dostavu potvrde na željenu e-mail adresu. Uz M-ZABU u svakom trenutku možete provjeriti obveze koje će teretiti vaš račun u sljedećih mjesec dana, poput troškova po karticama i kreditima, trajnih naloga, naloga s datumom izvršenja u budućnosti, mjesečnih naknada ili kamata. M-ZABA pristaje svima i možete ju koristiti na iPhoneu, iPadu, BlackBerry uređajima s operativnim sustavom Android te uređajima koji podržavaju Java aplikaciju. Ugovorite M-ZABU u poslovnici Zagrebačke banke ili još jednostavnije e-ZABom. Ugovorite i vi svoju M-ZABU i ne zaboravite da uz elastičnu, dinamičnu ili obitelj plus lepezu ne plaćate naknadu za korištenje M-ZABe, te da M-ZABu možete provesti do 20 kunskih transakcija mjesečno bez naknade.